Ja sam diskutovao i prošle godine po ovome izvještaju. Evo sad osvrnut ću se, izvještaj je skoro identičan, osim što se neke brojevi malo izmijenili. A na početku ovog izvještaja prvoj rečenici stoji: osnovna prava ratnih vojnih invalida, porodica poginulih boraca i boraca regulisane su zakonom i finansiraju se iz budžeta Republike Srpske, znači sa entitetskog nivoa. Ovom odlukom, kao što je navedeno, definišu se dodatna prava na ovo sve što dolazi sa entitetskog nivoa, a ta dodatna prava su naknade troškova sahrana, naknade troškova školovanja i nabavke udžbenika, naknade troškova liječenja i nabavke lijekova i pomoć u rješavanju stambenog pitanja. Ako su ljudi u stanju socijalne potrebe, slažem se da im treba pomoći bez obzira iz koje kategorije stanovništva ovoga grada dolazi. Međutim, ovo moje mišljenje ne dijeli ova gradska uprava. Civilne žrtve rata iz Prijedora, odnosno bivši logoraši, porodice ubijenih logoraša, porodice ubijenih civila koji su ubijeni van logora, nemaju čak ni ova osnovna prava sa entitetskog nivoa, a da ne govorim o ovim dodatnim pravima koje se obezbjeđuju iz gradske uprave. Posebno što boli u ovome svemu je, kaže, naknada troškova školovanja i nabavke udžbenika. Da podsjetim samo da se pravilnikom o stipendiranju grada Prijedora također kategoriji učenika i studenata koji pripadaju ovoj populaciji također dodjeljuje 10 dodatnih bodova prilikom bodovanja za dodjelu stipendija, a također da se učenicima koji dolaze iz porodica bivših logoraša i civilnih žrtava dodjeljuje 0 bodova. Tražio sam od prijašnjeg saziva gradske skupštine, odnosno gradonačelnika koji je nadležan za donošenje ovog pravilnika o stipendiranju, da se izmijeni ova odredba u pravilniku, nije našao sluha. Isti sam zahtjev uputio vama, gospodine gradonačelniče, u decembru mjesecu prošle godine, nisam još dobio nikakav odgovor. Stipendije su ove godine podijeljene po starom pravilniku. Nadam se da ćete naći sluha, barem za djecu, da nju ne diskriminišemo po ovome osnovu, a ukoliko ne možemo naći zajednički jezik, da se i ova velika populacija, a da vas podsjetim, 3176 ubijenih civila je u Prijedoru, najmanje 3176 porodica pripada ovoj populaciji, što je broj koji je skoro 5 puta veći od broja porodica poginulih boraca u ovome gradu. Nadam se da ćete naći sluha da barem djecu izuzmemo iz ove diskriminacije u narednom periodu. Zahvaljujem. Hvala. Replika Kolar. Izvolite, kolega Kolar. Samo malo skundan. Izvolite. Ja njega u potpunosti razumijem i da ne treba da poredi jednu i drugu stranu. Mislim da je to suludo govoriti i porediti udruženje logoraša i udruženje boračke organizacije. Mislim, tu se moramo razumjeti, znači a svakako da on svoja prava, odnosno preko legalnih republičkih organa, normalno ja to da treba da traži, ima pravo da traži. Mi ovdje samo pričamo, znači, direktno o boračkoj organizaciji o stvarovcima Republike Srpske. Hvala. Hvala. Replika Durotović. Ja sam ovdje ciljano samo potencirao jednu kategoriju, a znači od djeci. Da pokušamo barem djecu da ne diskriminišemo, neću ovdje otvoriti raspravu sad da li je moguće usporediti boračku populaciju i populaciju bivših logoraša, odnosno porodica civilnih žrtava ovoga rata. Ne treba porediti, jer jasno je ko su veće žrtve u toj priči. Hvala.